Joe Biden, koga je elektorski koleđ izabrao za predsjednika SAD posle predsjedničkih izbora, primio je vakcinu protiv virusa korona kompanije Pfizer-BioNTech. On je vakcinisan pred televizijskim kamerama i odao je priznanje Donaldu Trumpu za ubrzavanje razvoja vakcine. Biden je prvu od dve doze vakcine primio u direktnom televizijskom prenosu u bolnici u Delaware-u. On je rekao da se na to odlučio kako bi demonstrirao da ljudi treba da budu spremni i da prime vakcinu kada ona bude dostupna. Dodao je i da očekuje da primi drugu dozu i naveo da predsjednik Donald Trump donekle ima zasluga za ubrzavanje razvoja vakcine. Njegova supruga Jill ranije u toku dana također je primila vakcinu. Pre Bidena vakcinu su u televizijskom prenosu ranije primili i potpredsjednik SAD Mike Pence i šef vojnog zdravstvenog general Jerome Adams u okviru kampanje za podsticanje na vakcinaciju.